U saobraćajnoj nesreći na mostu Gazela, koja se dogodila jutros oko 1 sat, pijani vozač oborio je i teško povredio 5 radnika preduzeća za održavanje signalizacije na putevima. Povređeni su prebačeni u urgentni centar i na Vojno-medicinsku akademiju. Trojica su u kritičnom stanju, saznaje televizije Pink. Do udesa je došlo kada je Honda neprilagođenom brzinom skrenula sa mosta silaznom rampom. Automobil je naleteo na radnike koji su gurali mašinu za obeležavanje signalizacije. Na alkotestu utvrđeno je da je vozač Honda imao 1,70 promila alkohola. Njemu je određen pritvor od 48 sati. Premijer Srbije Dačić rekao je da u nastavku dijaloga Beograda i Prištine neće biti razgovora o međusobnom otvaranju kancelarija. On je naveo i da predstojeći sastanak u Briselu nije nikakav ključni sastanak, dodavši da je on ugovoren ranije i da predstavlja nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Uskoro će biti objavljeno koliko je novca potrošeno na početak sporne reforme pravosuđa i biti pozvani na odgovornost svi oni zbog kojih je novac građana uludo potrošen, rekao je ministar pravde i državne uprave Nikola Selaković. On je u intervjuu Kuriru najavio i donošenje zakona o utvrđivanju porekla imovine, na čijem će se udaru naći tajkuni i svi oni koji su bogatstvo stekli u sumnjivim privatizacijama. Ministar prosvete Žarko Obradović najavio je da u prosveti do kraja godine neće biti otpuštanja. Govoreći o stanju u prosveti, ministar je rekao da bi voleo da je u budžetu za te namene više novca, ali kada to već nije moguće, te je zadovoljan što ima novca za plate zaposlenih, jubilarne nagrade, za jednokratnu isplatu i za ono što se planira kao povećanje zarada. Demokratska stranka održat će danas sednicu glavnog odbora na kojoj će biti izvršene pripreme za predstojeću izbornu skupštinu stranke. Boris Tadić bi trebalo da odluči da li će se kandidovati za funkciju predsjednika na izbornoj skupštini 25. novembra. Dužnička kriza u Evropi će trajati još najmanje 5 godina, upozorava nemačka kancelarka Angela Merkel, dodajući da greši svako ko misli da kriza može da bude rešena za godinu ili dve. Vreme je za malo strogosti, istakla je Merkel. Sport. Čehinje vode u finalu Fed kupa sa 2:0. Danas igraju još 2 meča singla. Alana igra protiv Kvitove, a Jelena sa Šafaržovom. Ukoliko je potrebno, igraće se i dubl. Danas će u Srbiji biti sunčano i toplo, maksimalne temperature do 21 stepen, zahlađenje od utorka.